Dobar dan, javljam se iz Konzulata Republike Srbije. Ja sam konzul Jasmina Pekmezović i ovim putem želim da pozdravim gledaoce MIS televizije i da ih obavestim da je predsjednik Republike Srbije Tomislav Nikolić raspisao izbore za 16. mart 2014. godine u Srbiji. Tim povodom želim da obavestim naše gledaoce u Australiji da ukoliko imaju važeću srpsku ispravu kao što je pasoš ili lična karta, imaju mogućnost da glasaju. Glasanje ima određenu proceduru koja je zakonom određena i podrazumeva da potencijalni glasači moraju da se jave Generalnom konzulatu Republike Srbije u Sidneju ili našoj ambasadi u Kamberi, gde će prethodno, znači, da prijave svoju prijavu da žele da glasaju u inostranstvu. Taj postupak se obavlja na određeni način. Prvo treba da provere u Ministarstvu pravde Republike Srbije preko internet sajta Ministarstva pravde Republike Srbije da li su upisani u birački spisak i kada utvrde da su upisani u birački spisak, onda mogu da se jave nama u konzulat ili u ambasadu i da izvrše prijavu da žele da budu upisani, da će glasati u ambasadi ili u konzulatu. Ukoliko se utvrdi proverom u biračkom spisku da nisu upisani u taj spisak, to nije problem. Postoji mogućnost da konzulatu ili ambasadi podnesu dodatnu prijavu da se prethodno izvrši upis u birački spisak u Srbiji, nakon čega će oni biti u mogućnosti da glasaju ukoliko se ispune zakonski uslovi u ambasadi ili u konzulatu. Želela bih također da napomenem da saglasno važećim zakonskim propisima da se ispune uslovi da se glasa u ambasadi ili u konzulatu u inostranstvu, potrebno je da se prijavi minimum 100 birača. U tom smislu, ukoliko bude bilo manje od 100 prijavljenih birača na jednom biračkom mestu, glasači koji su izrazili želju da glasaju u inostranstvu, nažalost, neće biti u mogućnosti da glasaju. Također bih želela da obavestim da sve informacije koje se tiču izbora mogu se pronaći na web sajtu Generalnog konzulata Republike Srbije ili ambasade. Generalni konzulat ima web sajt čiji je naziv www.sydney.mfa.gov.rs i pritiskom na informaciju o izborima dobit će potrebne linkove, pre svega link Ministarstva pravde Republike Srbije. Također, na tom web sajtu se nalaze i linkovi gde se mogu učitati prijava za glasanje u inostranstvu, kao i prijava za upis u birački spisak. Također bih želela da kažem da je osoblje konzulata i ambasade Republike Srbije na usluzi svim građanima u Australiji da im pruži dodatna obaveštenja, instrukcije i informacije na koji način mogu da ostvare svoje glasačko pravo. Zamolila bih naše građane koji žele da prijave da će glasati u inostranstvu da to obave najkasnije do 16. februara 2014. godine u večernjim satima. Hvala lepo.